potpisivanjem sporazuma o izručenju i međusobnoj pravnoj pomoći, Crna Gora i Italija obavezale su se između ostalog da jedna drugoj mogu izručivati sopstvene državljane koji se potražuju za dijela za koja se može izreći kazna zatvora od 5 i više godina. Ovaj ugovor nam daje pravni osnov da možemo veoma brzo da reagujemo. Borba protiv organizovanog kriminala ne može se razvijati birokratski, tražeći dozvole i čekajući na njih. A crnogorski ministar pravde saopštio je podatke za protekle 2 godine. Crna Gora uputila Republici Italiji 6 molbi za izručenje, dok je crnogorska strana primila 3 molbe za ekstradiciju. U postupku su predmeti po molbama za transfer na izdržavanje kazne zatvora i crnogorskog državljana iz Italije u Crnu Goru i italijanskog državljana za transfer u Republiku Italiju. Da su Italija i Crna Gora i do sada imale dobru saradnju, posebno kroz instrument krivičnog gonjenja, Marković je ilustrovao slučajem Šarić, koji zanima i njegove italijanske kolege. Što se tiče slučaja Duško Šarić, da li se prati? Naravno, mi pratimo sve slučajeve koji su interesantni uopšte u čitavom regionu Balkana i Mediterana. Čelnici 2 ministarstva sigurni su da za kriminalce stižu loše vijesti. Ukoliko bude zahtjeva za ekstradicijom, oni stignu na sto pred ministra pravde onog momenta kada je završena istraga. Tako da kada bude i ako bude zahtjeva, znači da će već biti kompletan proces završen. Ovo je akt, bilateralni akt 2 države koji ima namjeru da se suprotstavi pojavi izazovu, a to je organizovani kriminal i korupcija. Ko god se nađe u tom izazovu i za koga se utvrdi da se ogriješio o zakon i da napravio krivično djelo, ulazi pod primjenu i ovog sporazuma. Ovi ugovori omogućavaju saslušanja putem videokonferencija kao i dobijanje bankarskih i financijskih informacija. Italija je za sada jedina zemlja EU koja je sa Crnom Gorom potpisala ovakve ugovore.